I ne traži od njega pomoć, on ako ne ostvari svoj cilj, šta je? On će biti razočaran. On će izgubiti nadu. Izgubit će daljnji elan da se on dalje bori, da on ide, nastavi, da radi i tako dalje. To je razlika između vjernika i onih drugih koji to nisu. Sigurno smo mnogo puta čuli da taj tevekul, oslonac na Allaha, ne znači da čovjek treba biti pasivan, da čovjek treba biti lijen, da čovjek ne treba poduzeti uzroke u onome što radi. U bilo kojem smislu, ako je to posao, moraš odraditi, sve pripremiti kako bi tvoj posao bio uspješan. Ako je to fakultet, onda trebaš pripremiti onaj svoj ispit kako bi, ako Bog da, uspio u svom ispitu. Ako je to vjera, da se podučiš, pa kako bi uspio u svojoj vjeri. Ako je to porodica, da se potrudiš oko svoje porodice, kako bi ta porodica uspjela. I tek onda oslonac na Allah. Znači, nas vjernike, Allah dželešanuhu i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem primjerom nam pokazuje i uči nas da mi prije oslonca na Allaha trebamo odraditi ono što je do nas. I onda da se mi oslonimo na Allaha dželešanuhu. Jer Allah dželešanuhu kaže: "Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu." Onaj ko se osloni na Allaha, on će mu biti dovoljan. On je dovoljan. Vidjet ćemo također u jednom hadisu kojem poslanik alejhi selam govori o tom osloncu na Allaha dželešanu. Znači, čovjek treba svojim radom, natjecanjem s drugima u dobru, približavanjem Allahu dželešanu, dovom, trudom, čovjek se treba oslanjati na Allah dželešanuhu i od njega tražiti pomoć, i kada on to uradi, onda je tu neizostavan, ako Bog da, neizostavan uspjeh. Kaže jedan islamski učenjak: najveći i najvrijedniji vid tevekula, oslonca na Allaha, jeste u traženju upute, obožavanju Allaha, slijedjenju poslanika, u borbi protiv sljedbenika laži. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada opisuje 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne, bit će na sudnjem danu po jednoj predaji 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez ikakvog obračuna i bez ikakve kazne. I poslanik alejhi selam kad opisuje te ljude kaže: to su oni koji ne traže da im se uči rukja, oni koji se ne bave praznovjerjem i zloslutnjom, onima koji se ne liječe žigosanjem i oni koji se istinski oslanjaju na svoga gospodara. Osobina od onih koji će ući u džennet bez polaganja računa jeste, kaže, oni koji se istinski oslanjaju na Allaha dželešanu. Jedan ashab po imenu Imran ibn Husayn radijallahu anhu kaže: bio je bolestan od jedne teške bolesti. I cijelo to vrijeme
kaže, dok je bio bolestan, saburio je na toj bolesti. Saburio je i bio je toliko strpljiv i zadovoljen Allahovom odredbom da je dostigao stepen, kaže, da ga meleci selame. Pa je, kaže, u jednome trenutku ili u jednome stadiju te bolesti, kaže, on počeo tražiti drugu pomoć. Malo je samo prestao da saburi i da se oslanja na Allah, pa je, kaže, počeo da traži nešto drugo kako bi sebi sam pomogao i tako dalje. Pa su ga, kaže, prestali meleci salamiti. Pa je on, radi Allahu anhu, skonto to. I ponovo se vratio saburu, strpljenju i osloncu na Allaha Đalešanu u toj bolesti. Pa su se meleci ponovo vratili i opet ga salamili. Zamislite, sad ti trpiš neku bol i bolest samo radi Allaha Đalešanu. A s druge strane možda se možeš izliječiti, možeš možda riješiti tu svoju bolest. Koji je to oslonac na Allaha Đalešanuhu? I zato kada god se vjernik iskreno osloni na Allaha Đalešanuhu, onda ono što je nesigurno sa Allahom Đalešanuhu bit će sigurno. I zato mi kao vjernici, pogotovo kao omladina, trebali bi u svojim životima imati tu misao, ne predavati se odmah na prvi neuspjeh, ne ostajati na podu poslije prvog pada, nego kad ti se desi iskušenje, kad ti se desi neuspjeh u životu, kad ti se dese neki problemi u porodici, na poslu, na fakultetu, u školi, u zajednici, da imaš iskren nijet i da se osloniš na Allaha i da nastaviš dalje, jer možda će poslije toga Allah dati bolje ono nego što si bio. Nakon toga, džemat, draga omladino, džemat, i opet džemat. Kad bi mi znali koja je vrijednost samo džemata? Kaže poslanik alejselam u jednom hadisu, kaže, kad bi ljudi znali vrijednost sabah namaza u džematu, dolazili bi u džamiju pužeći. Kad bi znali, kad bi bili svjesni te vrijednosti, kad bi inače općenito mi kao muslimani ljudi bili svjesni važnosti džemata i zajednice, da se držimo onako kako klanjamo u safovima i spajamo safove, da se tako držimo konstantno u životu, gdje bi nama kraj bio? Allah Đelešanu kaže: innama ja'muru mesađid Allahi men amene billahi wal jevmil ahiri wa aqama salata wa ate zekata wa lam jahše illa Allah. Kaže, Allahove džamije, kuće, grade i održavaju oni koji u Allaha i onaj svijet vjeruju, koji namaz i zekat daju, namaz obavljaju i zekat daju, koji se nikoga osim Allaha ne boje, oni su nadati se je na pravome putu. Oni koji vjeruju i vjeruju u sudnji dan i obavljaju ibadete kojima ih Allah duži, oni održavaju Allahove džamije i grade ih. I oni su oni koji su na pravom putu, kaže Allah Đalešanuhu na kraju ajeta. Zašto onda mi vidimo danas često puta da upravo ljudi koji su u džamiji, koji imaju sve ovo prethodno, vjeruju u Allaha, vjeruju u sudnji dan, obavljaju namaz, daju zekat, kad treba džamiju, on nekako se izmakne. Kad treba
održavati džamiju, njega nema. Kad treba klanjati, on dođe. A po ovome ajetu, pravi vjernici, oni održavaju Allahove kuće i grade ih. Pored toga što vjeruju, imaju osobinu da grade i održavaju Allahove kuće i oni su, kaže Allah, nadati se na pravome putu. Znači da sa ovim nešto neštima, onaj ko bježi od džamije da je očisti, da nešto pomogne oko džamije, ako ne možeš graditi džamiju, nije ti Allah dao i metka i novca da ti sad praviš džamije, da ti daješ nekoliko stotina ili hiljada maraka, pa je li tolika muka usisati džamiju? Možda će onaj što usisa džamiju imati nagradu veću nego onaj što da 20.000 maraka. Onaj da 20.000 maraka i kaže, ja sam sve odradio. Što ja sam dao 20.000, što hoćeš? A možda najponizna neki tamo čovjek, ja sam bio u jednom džematu i došao sam nako ranije malo na podne u jednoj džamiji, kada ono jedan dedo, slobodno mogu kazi dedo, 70 godina, otprilike bliže 70 godina, u dubokoj je penziji on već dugo godina, i stariji čovjek i po fizionomiji se vidi da je baš onako stariji čovjek, on uzeo i usisava džamiju. Došao možda pola sata prije podne i usisava džamiju. Možda će ovaj iskrenim nijetom, tim usisavanjem džamije 15-20 minuta koje će trajati možda i manje od toga, zaraditi veću nagradu nego tamo neko ko će dati nekoliko hiljada maraka. Zato kada je u pitanju džamija i kada je u pitanju džemat, nemojmo podcjenjivati ni jedno dobro djelo, ni jedan pokret, ni jedan trud oko džamije, pa ni da pokupimo smeće oko džamije, nemojmo to podcjenjivati, nego ako možemo, budimo na usluzi svome džematu i svojoj džamiji, jer poslanik alejhiselam je rekao, Allahova ruka je nad džematom. Allah je sa džematom. Allah voli džemat, a ne voli razjedinjavanje. Pa dogud budemo ja i ti uz džemat i pomagali džemat, i Allah će biti uz nas. A kad odeš samostalno, onda si prepušten sam sebi. Davno je jedan također islamski učenjak kazao, ne postoji potreba za ljudima koji će dijeliti savjete, potrebni su ljudi koji će biti primjer. I toga danas imamo puno, je li tako? Da puno ljudi dijeli savjete, možda čak i mi malo previše savjetujemo se i vazimo uvijek, ali Boga mi kad treba malo truda, onda smo tu malo nekako škakljivi, jel' tako? Džamija je, ili džemat je mjesto koje spaja sve muslimane, bez obzira na njihov status u društvu, kao što su safovi uvezani i čvrsto spojeni dok vjernici obavljaju namaz, tako i mi trebamo mimo namaza i van džamije stajati jedan uz drugoga. Džamija je mjesto društvenih, edukativnih, socijalnih aktivnosti muslimana jednog mjesta, a džamija ne smije biti mjesto razdora i svađe među muslimanima i među ljudima. I o ovome pitanju i o ovoj stvari smo malo, da kažem, zakazali, pa znamo često vidjeti u našim džematima zbog nekih banalnih stvari, zbog nekih gluposti, zbog nekih neslaganja u mišljenju, ljudi pretvore džamiju, nažalost, kao neku najružniju kafanu, misleći na ono što pričaju i govore jedni drugima u džamiju kada dođe do određenih konflikta ili nesporazuma ili neslaganja u mišljenju. I mi trebamo biti tu i treba da znamo, da poštujemo svetost, hurmet džamije i Božije kuće,
i kada se nađemo u takvoj situaciji, da pokušamo da tu situaciju spriječimo kako ne bi mi bili ili kako ne bi nas zakačila ne do Allah, Allahova kazna zbog toga što drugi bezumnici rade u Allahovim kućama. Još ćemo nekoliko samo navesti koristi od džemata i od džamije i sa tim ćemo, ako Bog da, završiti. Džamije su mjesta gdje se stječe znanje. Džamije su mjesta gdje čovjek uči o svojoj vjeri. A vjera je nešto najbolje što čovjek može imati u svome životu. Džamija je mjesto gdje Allah dželešanuhu čovjeku daje mnogostruku nagradu kada dođe u taj džemat. Pa poslanik alejselam kaže, namaz u džematu je vrijedniji od pojedinačnog džemata, od pojedinačnog namaza, 27 puta. Koliko god klanjao kod kuće, ne možeš stići onoga što klanja u džematu. On je uvijek prije tebe 27 puta. Svaki namaz. Pa ti sad vidi koliko si ti iza onih što klanjaju u džamiji i kad imaš mogućnost da odeš u džamiju, kad ne radiš, kad si slobodan, a ti koji će ono nešto ti mrskati, otići u džamiju, pa vidi koliko su ovi kojima je Allah dao nagradu 27 puta veću za namaz u džematu, koliko će oni biti ispred tebe ako budeš propustao džemat. Prije toga kazali smo, Allah je sa džematom i Allahova ruka je iznad džemata, kako to kaže poslanik alejselam. Dalje, Muhammed alejselam kaže, inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala wa yadu Allahi ma'al jama'a wa man shazza shazza ila nar. Kaže, Allah dželešanuhu neće dozvoliti da se njegov ummet, to jest da se jedan džemat složi na nečemu što ne valja, na dalaletu, na zabludi. Allah to neće dozvoliti nikad. Što znači, ako budeš, ako bude sa džematom, nikad ti Allah neće dati ili nećeš moći zalutati ako se budeš držao džemata. A ako se odvojiš sam, onda si opet prepuštan sam sebi. I u njemu se kaže, onaj ko se izdvoji iz džemata, kaže, on se izdvojio za džehennem, tako kaže poslanik alejselam. I posljednja korist džemata, Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu Kerimu, وَأَطِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku njegovu i nemojte se prepirati da ne biste klonuli duhom. Nemojte se prepirati i svađati da ne biste klonuli duhom. Šta bi to značilo? Kakve to sad veze ima sa džematom? Pokoravajte se Allahu i poslaniku i nemojte se prepirati da ne biste klonuli duhom. Kakve te sad korist ima sa veze sa džematom? Hoće li mi neko kazati, uključiti se malo? Ha? Ko zna? Nemojte se prepirati da ne biste klonuli duhom. Ljudi koji dođu u džamiju, jel tako? I zbog nekih svojih neslaganja, različitih mišljenja, se posveđaju. I neće, a bili su prije toga veliki ahbabi, i neće posle toga jedan od njih da dolazi u džamiju zbog onoga drugog. Razočara se. Klone, to je to, klone duhom. Nemojte se svađati da ne bi klonuli duhom. Jel onda, ako si ti meni veliki ahbab i mi dođemo u džamiju, imam jedno mišljenje, ti imaš drugo mišljenje, mi se tu raziđemo, posvađamo, ja kažem, a daj, sad sam se, iznenadio, razočarao sam se u tebe, razočarao sam se u džemat, razočarao sam se u aktivnost. I tako počinje razilaženje i razjedijavanje. Pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i nemojte se prepirati
to jest budite, budite sa džematom. Zato, draga omladino, neka poruka bude i meni i vama sigurnost i bezbjednost i u našim džematima, i u našim zajednicama, i u našim životima ćemo naći onda kada se potrudimo, odradimo ono što je do nas, to je jedno, nakon toga se oslonimo na Allaha, to je drugo, i treće, nakon što se budemo držali zajednice džemata, to je recept za uspjeh. Potruditi se, osloniti se na Allaha i držati se zajednice džemata. Jer poslanik alejhiselam kaže: vuk jede odbjeglu ovcu. Molim Allaha dželle šanuhu da sačuva naše džemate, da sačuva naše džamije, da ojača naše safove, da učini i poveže naša srca na ljubavi i bratstvu u ime Allaha, i molim Allaha dželle šanuhu da nas sastavi u džennetu onako kako nas je sastavio ovdje.